كم رمضان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nakon zahvale uzvišenom Allahu Đelešanuhu i salavata i salama na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, govorimo o jednom od najvažnijih ibadeta u životu svakog vjernika. Allahu Đelešanuhu najdražih ibadeta koje je propisao svojim robovima, a to je ibadet dove. Uzvišeni Allah Đelešanuhu je rekao Ud'uni estajib lekum, pozovite me, dozivajte me, to jest učite mi dovu, ja ću vam se odazivati, to jest odgovarat ću na vaše dove. Najvažnije prilikom učenja dova, svejedno da li su u pitanju redovne dove koje su prenesene od Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, koje su vezane za određene namaze ili obrede uopćeno i slično, ili dova koja je naša potreba, dova za ono što nam treba od hajra ili od zaštite od zla, najvažnije je da pokažemo svoju istinsku potrebu za uzvišenim Allahom. To je suština dove. Jer Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je rekao Inna Allah la yaqbalu du'an min qalbin lahin ghafil. Au kama qala sallam. Uzvišeni Allah neće primiti dovu koja dolazi od srca koje je zabavljeno nečim drugim osim Allahom i koje je nemarno u prilikom učenja dove. Prema tome, potreba za Allahom Đelešanu, koja je zaista velika kod svakog bića Allahovog, a kod čovjeka posebno, je najvažnije da se pokaže u dovama. I zato je Allahu poslanik alejhiselatu vesselam propisao kod kišnih dova, kada se uče dove za kišu, da se izađe na otvoreni prostor, da se okrene ogrtač naopako, da se pokazuju dove, da se plače i slično. To je sve pokazivanje potrebe za Allahom Đelešanom. Allah Đelešanu je čovjekovu potrebu za Allahom opisao u ajetu koji je zaista fascinantan po tom pitanju. Allah Đelešanu je rekao Ja ejuhan nas, antumul fukara'u ilallah. Kažu komentatori Kur'ana, čak i ova dužina koja se uči antumul fukara'u ilallah ukazuje glasovno na čovjekovu potrebu za Allahom Đelešanuhu. Čak ga ova dužina ostavlja i bez njegove odjeće i bez njegove hrane i bez zraka kojeg diše, to ne može bez uzvišenog stvoritelja Allaha Đelešanuhu. Potreba za Allahom Đelešanuhu je nešto što se ne može mjeriti ovo dunjalučkim aršinima ko to zaista shvati. I zbog toga u hadisu kog bilježi imam Muslim u svom sahihu, hadis Kuciju, Allah Đelešanuhu kaže O robovi moji, svi ste vi gladni dok vas ja ne nahranim. I svi ste vi neodjeveni dok vas ja ne odjenim, to jest dok vam ne darujem odjeću i ne podučim vas tome. I zbog toga kada molimo Allaha Đelešanu, molimo ga sa skrušenom dušom, prisutnim srcem i istinski onako kako ga moli njegovi robovi. A nakon toga propisano je muslimanu da kada uči dovu slijedi određene propise koji pomažu da čovjekova dova bude primljena. Pa prvo, da bude čist, da se okrene prema kibli, da ako je u stanju da klanja dva rekata namaza ili ako je farz, posle farza. Uglavnom da prije dove uradi neki od ibadeta, kao što je namaz, koji je suština skrušenosti. Zatim, da digni ruke prilikom učenja dove. Kako se dižu ruke? Kaže ulema, dići ruke treba tako da se pokazuje potreba. Kao prosijak kada moli i traži od onoga koji je bogat. Dići ruke prema Allahu Đelešanu, prema nebu. Zatim, da se dova otpočne, alhamdu,
oca sa hamdom, alhamdulillahi rabbil alamin, pohvalom Allahu dželešanuhu, zatim salavatom na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a onda istigfarom, traženjem oprosta, priznavanjem svojih grijeha, reci slobodno: gospodaru, griješan sam, griješio sam, ali ja znam da drugog Boga osim tebe nemam i zato se tebi obraćam bez obzira na moje grijehe, jer drugog Boga osim tebe nema koji mi se može odazvati. A onda kažeš svoju potrebu koju trebaš od dobra dunjaluka i ahireta, a nakon toga ponovo zahvališ uzvišenom Allahu dželešanu i doneseš salavat i selam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga, ako još proberemo i vrijeme u kojima se dova ne odbija, odnosno prima se, kao što su zadnja trećina noći, kao što je vrijeme između ezana i kameta, kao što je vrijeme ramazanskih noći, kao što je vrijeme odabranih noći koje je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem propisao, kao Lejletul Kader i slično. Zatim vrijeme kada pada kiša, vrijeme kada je čovjek u nevolji, petak kao odabrani dan, posebno između ikindije i akšama, tada je poslanik alejhi salatu vesselam rekao da ima momenat, ima vrijeme kada se u to doba između ikindije i akšama dova ne odbija. Prima se ako čovjek potrefi to vrijeme, bit će mu dova primljena. I druga slična vremena. Pošto smo u mjesecu Ramazanu, treba da znamo da je mjesec Ramazan pun i obiluje vremenima kada se dova ne odbija. Između ostalog, vrijeme kada postač treba da iftari. To je vrijeme koje treba iskoristiti za učenje dove, za učenje istighfara, za molbu Allaha dželešanuhu da otkloni od nas neku muku, a ko je taj koji nema neku muku? Ili da nam podari neko dobro dunjaluka ili ahireta, a ko je taj kome ne treba neko dobro dunjaluka i ahireta? To je vrijeme kada postač očekuje svoje nagrade i svoje radosti koje su mu obećane, a jedna od tih nagrada je da mu se dova u to vrijeme prima. Kada čovjek sakupi sve to u dovi, od prisutnosti srca, skrušenosti, iskazivanja potrebe za Allahom dželešanu, traži vrijeme u kome se dova ne odbija, prouči dovu onako kako je propisano, kako smo naveli, zahvalom Allahu dželešanu, salavatu na poslanika, učenjem istigfara, molbom Allahu dželešanu za oprost, priznavanjem svojih grijeha, a nakon toga da kažemo svoju potrebu, završimo sa ponovo zahvalom Allahu dželešanu i salavatu na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sa dovom se dešava jedno od troje i ona nikada ne može propasti. Ili dova bude primljena odmah i bude čovjeku dato odmah ispunjeno to što traži, a to se često desi. Jer, kažu naši učenjaci, kada Allah želi čovjeku upotpuniti potrebu, nadahne ga da uči dovu. Znak da ti Allah hoće to dati i da ti hoće olakšati, da ti olakša dovu i da te nadahne da učiš dovu. Drugo, ako ti iz svoje mudrosti Allah dželešanu ne ispuni odmah, jer je možda to loše za tebe, mi ne znamo šta je za nas dobro, a šta nije, onda ostavi nagradu za učenje dove na ahiretu. Kaže se u nekim predanjima, kada budu vjernici vidjeli kakve nagrade čekaju za učenje dova samo, poželjeći da im nijedna nije ispunjena na dunjaluku, da dobiju te nagrade na ahiretu. I treće, u nekim predanjima se spominje da dova kada krene sa zemlje, a belaj se spušta na čovjeka sa neba, tada dova sprečava belaj da se spusti na čovjeka i ostaju u toj borbi do sudnjega dana. Iako dova bude dovoljno jaka da belaj taj spriječi, ili ga otkloni potpuno, neutrališe, ili ga spusti, ili iako bude spušten, bude ublažen. I ja molim Allaha dželešanu da naše dove primi, da budemo od onih koji neće kajati se i žaliti, a najvažnije je za dovu da čovjek ima halal obskrbu. Allahu alemu, sallallahu ala nabina Muhammed, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.